Ako je ko stigao tek u 11. čas, neka se ne plaši zakašenja, jer ovaj divni gospodar ima posljednje kao prvo, odmara onog koji je došao u 11. čas, kao i onoga koji je radio od prvoga časa. I posljednje miluje prvoga dvori i onima, onome daje i onome daruje, i dela prima i nameru celiva i deljenje ceni i prinos hvali. Stoga dakle uđite svi u radost gospoda svoga i prvi, drugi, platu primite, bogati i ubogi, jedan s drugim alikujte, održivci, lenjivci, dan poštujte, vi koji ste postigli, vi koji niste postigli, veselite se danas, tišina, pozdravljam. Još jednu reći, ne mi daći ćete svi na pomoć. Kako je to radite? Trpeza je prepuna, naslađite se bogato svi. Tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan. Svi se naslađite Gospom vere, služivajte u bogatstvu dobrobe. Neka niko ne oplakuje siromaštinu, jer se javi opšte carstvo. Neka niko ne duguje zbog grehova, jer oprošta je zasija iz groba. Neka se niko ne boji smrti, jer nas oslobodi spasova smrt. Ugasi je onaj koga je ona držala. Zapleni ad, onaj koji siđe u ad, ugorča se ad, opustiši telo njegovo. I prepiđajući to Isaija zaključa, ad se ugorča, sustrevši te dole, ugorča se, jer opusti, ugorča se jer mi smija, ugorča se jer mi umrti, ugorča se jer mi slušaj, ugorča se jer mi okovan, primi telo Hristovo i najđe na Boga, primi zemlju i sretne nebo, primi ono što vide, a vlade ono što ne vide. Smrti, gdje ti je žala? A gdje ti je pobjeda? Vaskrse Hristos i ti se tropošta. Vaskrse Hristos i padoše demoni, vaskrse Hristos i raduju se anđeli, vaskrse Hristos i život, život tvoj. Vaskrse Hristos i nijedno mrtvo u grobu, jer Hristos ustavši iz mrtvih postade prvina preminuli, njemu slava i vlast za sve vekove, amin. Hristos vaskrse da je. A istinu vaskrse.